الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أعوذ بالله من الشيطان الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sva hvala i zahvala pripada samo uzvišenom Allahu dželle šanuhu i neka je salavat i salam na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu čestitu i časnu porodicu, na njegova sahabe i na one koji će ga sjediti sve sudnjega dana. Allah, amin. Amin. Draga braćo, ko što je uobičajeno, dakle u ovom vaktu ili periodu iščekivanja Bajram namaza ili klanjanja Bajram namaza među sabaha, a to vrijeme onih 45 minuta, pa smo počeli s učenjem Kur'ana Kerima, dakle Allahovog govora za koji uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže: فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. I kada se Kur'an uči, vi ga pažljivo slušajte. Vi ga s poštovanjem slušajte, la'alakum turhamun. Zato što vas Kur'an blagosila. Zato što Kur'an moli Allaha dželle šanuhu za vas. I to je prva vrijednost ove Allahove knjige. Dakle, ono što je Allah dželle šanuhu objavio, da onaj ko se druži s Kur'anom, Allahovim govorom, pa kada ga uči, ne samo što slijedi ono, jer osnova je kažu slijedi, već sve ono što prouči iz Kur'ana ima zato posebnu nagradu. I kako to Boži poslanik alejhi selam pojašnjava u hadisima, da svaki onaj insan koji prouči jedan harf iz Kur'ana imaće zato 10 dobrih dijela. Dakle, upisat će mu se 10 sevaba, a zatim kaže Rasul alejhi selam: ja ne kažem da je alif la mim harf, ne kažem da je alif la mim jedan harf, već kažem da je alif harf, la mim harf i mim je harf. Ako čovjek kaže samo ovu jednu kraticu ili ova tri harfa iz Kur'ana, kaže, ne kaže da je to jedan harf i da zato dolazi 10 sevaba. Već je alif harf, i lam je harf, i mim je harf, i za sve to dolazi po 10 sevaba. Dakle, kada čovjek izgovori ovu najkraću riječ ili jednu najkraću riječ u Kur'anu Kerimu, imaće zato 30 dobrih dijela koje učinio. Zato nije teško živjeti u islamu kao musliman, onaj koji se Allahu dželle šanuhu konstantno, permanentno, dakle, u zastupce, stalno približava Allahu dželle šanuhu. I čovjek kada, često kada čuje kur'anski ajet, kojom Allah dželle šanuhu kaže: estaudzu billahi bismillah, o ma halaktu džinne, o insi illa lija'budun, i ja džinne, ja nisam ljudi džine stvorio ni zbog čega drugog, osim da mi robuju, osim da me obožavaju, odnosno osim da mi se pokoravaju, illa lija'budun. I čovjek odmah pomisli kako ću ja biti stalno u ibadetu, i kako taj ibadet da ne prekida. A gdje su dunjalučke obaveze i gdje je sve ono što je na dunjaluku? Treba uraditi, treba zaraditi, treba obrazovati se, treba porodicu podizati, tako dalje, tako dalje. Međutim, to je fahmul hati, pogrešno shvatanje i razumijevanje islama. Zašto? Zato što je Allah za ovaj ibadet odredio i propisao vrijeme i vakat. I kaže: to vrijeme izdvoji da mi robuješ. A tvoj posao koji je halal, nije samo tvoj, dakle, tvoje dobrovoljno djelo, već postaje farz i obaveza, zato što ti je taj posao nužan da bi na dunjaluku preživeo, da bi na dunjaluku, dakle, porodicu ishranio, i taj posao odmah postaje ibadet. On postaje šta? On postaje ibadet. Jer čovjek radi da bi zaradio za sebe, za svoju porodicu, tomu ibadet. I to svaki dan dnevno ponavlja koliko, pa su to teški poslovi često. I čovjek kada pogleda, kada hoće malo dunjalučkog dobra i hajra da stekne za sebe, onda je spreman da svaki dan ustane, da svaki dan radi, da zapne i kad mu je teško, i kad mu je mučno, i kad mu se spava, pa često i kad ga nešto boli, kaže, to je, od toga ja zarađujem, privređujem za sebe i svoju porodicu, i onda Isam kaže, eto, i spreman sam da radim od sada, da se potpišem, pa do tamo do duboku starost, odnosno do penzije, da ću raditi da bi sticao za svoju porodicu. Allah dželle šanuhu ti odmah taj posao računa ibadetom. Pa tvoja familija ili tvoj brak i ono što od hajra činiš u svoju porodicu, sve je to ibadet.
Pa kaže čovjek vjernik da sedne da jede i spomene Allahu dželešanu ime, ali ne zaboravi onoga koga je stvorio i onoga, dakle, koji mu je taj rizk dao da ga spomene uzvišeno, makar sa riječima bismillah, makar toliko, u ime Allaha, najkraća forma kada čovjek nešto počinje da radi, pa spomene Allaha dželešanu, sjeti se gospodara svih svjetova i to mu postaje ibadet. A svako jako čini sanje, jede i muslimani, kafir, onaj koji pravi svog Boga od kamena pa misli da mu je to Bog i obožava ga, i onaj koji veliča jednog istinskog pravog gospodara i stvoritelja svih svjetova, i vidite odmah mu to što je učinio posle ibadet. Pa kaže, kada čovjek legne da spava, a mora se odmoriti, kaže, pa spomena Allaha dželešanu i zna da je on onaj koji mu je dušu dao i udahnuo, i zna da je taj njegov san najsličniji smrti. Dakle, da čovjek se ugasi od dunjaluka. Jer tada prestaje sve ono dunjalučko. I to je žele, ambicije, snovi, problemi, brige. Čovjek legne da spava i kaže, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i kako se to može nazvat? Kaže, mala smrt. Mala smrt, kada se duše uzdignu. I Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem šta kaže? Kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, činio bi tada dovu, gospodaru, ako ovu moju dušu zadržiš, taj ne vratiš noće s ovom tijelu dunjalučkom, oprosti je. A ako je vratiš, uputi je. Ako je vratiš, učvrsti je na hak, uputi je na istini, i taj sam postaje ibadet. I onda samo treba ono malo što je Allah propisao, farzova da čovjek izvrši, da bude konstantno 24 sata u ibadetu. Ali postoje zabrane, ono što je Allah strogo zabranio, gdje insan ne smije da napravi prekršaj ili da istupi iz toga. Ili da pređe tu crvenu liniju harama. I zato kada čovjek se drži ovakvu halalu, sve to što živimo ibadet. I ne može čovjek da kaže, to je moglo. Jer Allah dželešanu kada je stvorio svoje robove, propisao je za njih ono što im je lahko, la yukellifullahu nafsan illa wus'aha, Allah ne opteretio preko njegovih mogućnosti. Dakle, Allah nije opteretio ni jednog insana preko onoga više od onoga što on može podnijeti. Allah sve što je propisao je ono koliko insan može podnijeti. Pa kaže, pa pored tih propisa onda je dao posebne propise. Dakle, Allah je propisao šta? Ono što insan u određenim situacijama ne može podnijeti, kao insan koji je u normalnim situacijama, pa je propisao namaz putnika. Pa je Allah dželešanu propisao bolesniku, kad može, ako ne može postati, ne može postati. Allah dželešanu je podigao od njega obaveznost postati. Pa ako je propisao zekat u imetku, ako čovjek nema, ako čovjek dođe u tešku situaciju, nije dužan dati zekat. Ako nema određeni iznos novca kod sebe, pa je sve to određeno. Pa ako čovjek, dakle, rekao smo, putuje, onda će skratiti namaz. Ako je čovjek u ratu, onda će skratiti namaz. Ali ga neće ostaviti. I onda je Allah dželešanu prilagodio kako će da živiš. A ne onda okreneš se ovako na drugu stranu, pa kažeš, sve ovo što ima na dunjalu, ja sam to stvorio. Ne kaže čovjek, meni je to Allah dao. Nego želi da opravda nekako, da nekako nema dužnost između njega i Allaha dželešanu, da nema nekih obaveza. Pa kaže, insan, ja to s ovim mojim 10 vrstiju stvorio. Sve što je na dunjaluku. Stvorio porodicu, stvorio veću, stvorio metak, zdravlje, stvorio sebe, ili je to sve neko drugi odredio, onaj koji je apsolutni vladar i gospodar. I onda čovjek stane i pogleda u sebe koliko je zaista zahvalan ili je nezahvalan Allahu dželešanu. A ko je onda te prste stvorio ako si nešto s njim uradio? Ko je onaj koji je mogao te prste da ti uzme ili mogao da ti, ili odredi kako on, gospodar, zna da odredi, pa ti daje jedan određeni period zdravlje, pa ti ga uskrati jedan određeni period. Pa ti daje jedan određeni period vid, pa ti to uskrati. Pa ti da malo uživanje na dunjaluku, pa ti to uzme. Pa ti daje jedno vrijeme rahatluk i sigurnost, pa zatim dođe vrijeme straha i nesigurnosti. Ko to određuje? Ako si sam gospodar svoje sudbine, ako si sam onaj koji određuje sve, onda ti si van ovih Božjih zakona i propisa. Vjernik kaže, gospodaru, mi smo na dunjaluku onoliko koliko ti odrediš. Koristimo ono što nam ti daš. Zahvalni smo ti na onome što nam daš, a saburamo i veličamo te i kada nam nešto uskratiš. Pa gospodaru, kada daješ, neka ti je hvala, ti si blagosloven, ti si onaj koji si apsolutni gospodar, a kada uskraćuješ, neka to bude sa mudrošću, pa da od toga mi nema da imamo štete, već da bude u tome hajr za nas. I nikad insan ne zna šta je hajr za njega, osim Allaha dželešanu. Pa čovjek kaže, gospodaru, daj mi samo što je hajr za mene.
Samo što je hajr za mene. A kad činimo i badete, šta dobijamo sa tim? Zato što nekako bi trebalo ova priča između nas danas, odnosno ovog Mubarek dana, da bude slobodnija. Možda ljudi očekuju da se priča o kurbanu. Kurbanu se stalno priča. Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne može na ovaj Mubarek dan učiniti čovjek bolje dobro djelo od klanja kurbana. To je najbolje dobro djelo u ovom najboljem danu godini. Jer kurban bajram je najodabrani dan u jednoj godini. I kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je najbolje dobro djelo koje insan može učiniti. Zašto kolješ kurban? Zašto kupuješ kurban? A? Da bi se približio Allahu dželešanu. Karebe i karibu znači približiti se nečemu. I onda podnosiš žrtvu Allahu dželešanu da posvjedočiš tvoje robovanje njemu, pokoravanje njegovim zakonima i da želiš da se približiš blizini njegove milosti. E kurban je to, to je kurban. Kurba je blizina. Kaže rodbinska veza ili onaj koji ti rođak kaže zove se karib. Zato što je blizak tebi, blizu tebe. E, zato i kurban rađu. Dakle, sve što učiniš, imaš na umu da stekneš Allahovo dželešanu zadovoljstvo. Ili okreneš se druge strane, pa staneš pa jedan dan u godini dođeš da posjetiš džamiju, da zijaretiš Allahovu kuću i da jedan put u godinu padneš na srđu, a onda 360 i koliko, 4 ili 365 dana nema Allaha neosudina. Niti u mislima, niti u djelima. Zar se to može računati za hvalnost? Kad je jedan poznati islamski učenjak, Imam Ibn Qayyim, Al-Jawzi rahmetullahi alejhi, brate, okreni se, pogledaju sebe i znaju da ti u toku dana udahneš i izdahneš oko 24-25 hiljada puta. Udahneš i izdahneš. I znaju da si dužan Allahu da zahvališ na svaki taj udisaj i izdisaj. Zato što je Allah uskladio da tako živiš na dunjalu. I to je blagodat, ili Allahove blagodati, kako on kaže u Kur'anu Kerimu, kada biste vi Allahove blagodati nabrajali, ne biste ih mogli prebrojati. Ne biste ih mogli doći do kraja. Koliko vam je Allah dao, a gdje onda šukr i zahvala na tome? Pa kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kada čovjek popije gutaj vode i kaže Alhamdulillah, hvala Allahu na tome, zahvalim na tome, kaže Allah je zadovoljan sa tim. Kada čovjek pojede zalogaj hljeba, pa kaže Alhamdulillah, zahvali Allahu dželešanu, Allah je zadovoljan sa tim svojim robom i tim njegovim postupkom i ne traži više od njega. Osim da kaže čovjek Alhamdulillah, hvala Allah. To je Allahova milost prema nama, a onda pogledajmo mi našu zahvalnost prema njemu. Kada činimo dobra djela, šta dobijamo s tim dobrim djelima? Ono, počeli smo prije od posla. Kaže, hoću da zaradim, hoću to i to da uradim. Dakle, hoćeš sebi da malo proširiš mogućnosti. Ako ne radiš i ne zaradiš, nećeš imati te mogućnosti. E onda hoćeš da zaradiš i da imaš te mogućnosti. Hoćeš da kupiš, da olakšaš sebi život, da lagodnije živiš. I onda šta kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako nam to islam objašnjava, šta mi dobijamo sa tim dobrim djelima. Prva stvar koju dobijamo s dobrim djelima jeste da će Allah učiniti da nas ljudi respektuju i vole. Dakle, da imamo respekt od strane stvorenja Allahovi. Kaže Allah dželešanu ve sejdu bila bismillah, inna ledine amanu wa amilu salihati se jeđalu lahumu rahmanu vudda. Oni koji budu vjerovali, zaista oni koji budu vjerovali i dobre djelo činili, Allah će ih učiniti voljenim na dunjaluku. Allah će učiniti voljenim na dunjaluku. Kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da Allah dželešanu kada zavoli svoga roba pozove meleka Džebrajla. A melek Džebrajl je najodabraniji melek kod Allaha dželešanu među svim melekima, pa kaže Allah pozove meleka Džebrajla i kaže zaista Allah, dakle kaže mu da Allah, to jest on gospodar svih svjetova, voli toga roba. Pa kaže naredi Džebrajlu da ga zavoli Džebrajl. Pa ga Džebrajl alejhi selam zavoli po naređenju Allaha dželešanu. Po naredbi Allaha dželešanu, a zatim pozove stanovnike nebesa i kaže zaista Allah voli toga i toga roba, volite ga i vi, pa ga zavole stanovnici nebesa, summe yuda lehul kubulu fil ard, a zatim Allah spusti da ljudi ga prihvate na dunjalu. Summe yuda lehul kubulu fil ard. A zatim ga ljudi prihvate na dunjalu. Allah dakle kaže, zaista, oni koji budu vjerovali, dobra djela činili, Allah će učiniti voljeni. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da Allah dželešanu kada zavoli svoga roba,
pozove Džebraila, pa ga zavoli Džebrail, naredi mu da ga voli, pa pozove stanovnike nebesa, a zatim se njegova, dakle, pristup tom čovjeku, odnosno prihvatanje strane ljudi, bude sa dunjaluka. Muhammed ibn Vasir, rahmatullahi alejhi, kada je čuo ovaj ajet, ovaj hadis, rekao je: "Iza akbala abdu bi kalbihi ila Allah, akbala Allah bi kulubi mu'minina ilaihi." Kada čovjek okrene svoje srce Allahu, Allah okrene srce vjernika prema tom čovjeku. Šta to znači? Prvo ćeš biti prihvaćen normalno svoje porodice. Dakle, tu će se riješiti problem. Ako rešiš problem i pokoriš se Allahu Dželešanu i tražiš njegovo zadovoljstvo i razivu, a reši se problemi sa dunjalukom, reši se problemi, rešit će se problemi prvo u tvojoj porodici. Prvo u tvojoj porodici. Ono gdje ti je najbitnije da se reše problemi. Poslije tog prvog stava, ili kada Allah odredi, kada Allah Dželešanu mu odredi da te prihvate ljudi, šta će ti Allah dat zbog tvojih dobrih dijela? Kaže Allah Dželešanu, zbog tvojih dobrih dijela će ti dat ispravno, dobro potomstvo. Potomstvo, ono što su ljudi najčešće u situaciji da izgube na ovom svijetu. Okrene se svom gradu, okrene se svojoj djeci i kaže: "Sine, ja ovo sve zbog tebe radim. Ovo što zarađujem, ovo što se mučim, ja hoću tebi dostavim, ja ovu svu muku mučim radi tebe." Želeći da time se udovolji svom evladu ili želeći na taj način da stekne njegovu naklonost i da mu kaže veličinu svoje ljubavi prema njemu. Međutim, to je pogrešna metoda. Prva stvar, ako bi pričali o djeci evladu, to je posebna tema. Prva stvar jeste da ti budeš dobar. To je ova pokornost Allahu Dželešanu. I onda će ti Allah zbog toga dati, pa će tvoje srce biti raha na dunjalu. Jer volit će te ljudi. Allah će dati, pa će te ljudi prihvatati, respektovati. Najprije će da te tvoja porodica respektuje. Najprije će da tu smiriš srce. I zato Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Al-waladu thamaratul qalb, fa innahu mujbinatun, mubkhilatun, muhzinatun." Dijete je plod srca i ono čini insana često plašljivim, često škrtim i često tužnim. Zašto? Zato što je plod srca. I insan šta god se desi sa djetetom, on se znači. Svoje vreme se boji, jel mu sve potaman, svoje vreme se boji da li ima dovoljno, da će ima dovoljno, svoje vreme se boji da ga neka šteta ne potrefi, da se ne razvodi, tako dalje, tako dalje. Hoćemo da im obezbedimo sigurnost, budućnost, rahatlu, pokorimo se Allahu Dželešanu. Zašto? Zato što jedan od najveličanstvenih primjera u tom slučaju jeste govor koji Allah, dakle, ili događaj koji Allah spominje u Kur'anu Kerimu sa Musa alejhiselam i Hidrom alejhiselam. Dakle, dva najodabranija Allahova roba koji su krenuli i kada je Musa krenuo da vidi mudrost i veličinu znanja ovog čovjeka, to je Hidra alejhiselam, a koji kaže Musa'u, Allahovom poslaniku: "Ja zaista znam onoliko, ili ja imam od Allahovog znanja ono što mi je Allah dao, kao igla koja bi se spustila u more, a zatim bude izvađena i ono što ponese na sebi." Koliko igla ponese od vode? Mora. E kaže, toliko je moje znanje naspram onoga što Allah Dželešanuhu zna, odnosno tolika je ta moja mudrost, a zaista je bila velika i čudna mudrost i znanje koje je Allah dao Hidru alejhiselam. I jedan od događaja jeste kada su došli do jednog mjesta, do jednog grada, samo je Musa uspio u tri slučaja da bude sa Hidrom alejhiselam. Odmah poslije toga, dakle, to je bio razlog i odustao je. I kada je došao do tog grada koji je bio nepravedan, silnički, zalimski, koji je bio zalimski grad, kaže, Musa i Hidr umorni su tražili da i ovi ljudi napoje i nahrane, kao putnike, musafire, pa su oni odbili. Jer su bili nepravedni, bili zalimni, nisu imali respekta ni hitirama prema nikom i ničemu i nisu znali ko su ova dva čovjeka. Kaže Musa alejhi selam onako plahovit, sede malo ljut. Dakle, sede čudeći se kako ovi ljudi opstaju, egzistiraju na dunjaluku. Kako je Allah Dželešanuhu trpi takve nepravedne zalime, a kaže ovako, nimalo niti rahmeta, milosti kod njih, niti bilo čega što vrijedi imaju. A Hidra alejhi selam usadi poče zidati na zid. Da prezidaje na veliki zid.
I Musa se čudi tome i kaže, oh, ide, što to radiš? Ovi ljudi su nepravedni. Ako hoćeš da im naplatiš to, pa da uzmemo pare i da kupimo nešto, dakle, da preživimo, da se prehranimo. I Hitler mu kaže, e, ovo je rastanak između mene. Ali prije nego što se rastanemo, kazat ću ti mudrosti svega onoga što si vidio dok se družio sa mnom. Kaže, ovaj zid se nalazi na imetku ili njivi dva siročeta i djetima. Pod ovim zidom je bogatstvo i blago. Da je ovaj zid pao, ovi silnici bi oteli to onim djetima. Uzeli mi djetima. Ko bi odbranio? Nemaju oca, djetimi, nejači. I zato sam posebnu pažnju posvećuje nejakima. A posebno među nejakima je djetimima. Djetimima. Zato ima neko ko je nejak, ali je pametan. Zna. Pa vodi računa o sebi. Djetim je onaj koji je slab, koji je nejak, nezaštićen i muftačan je sve čije pomoći. I kaže ovaj zid se nalazi, dakle, na imetku gdje nije dva djetima. Pod ovim zidom je bogatstvo. Da je ovaj zid pao, ovi silnici bi oteli onim djetimima i uzeli ono što je njihovo. Ko bi ih zaštitio? A kaže, ali Allah hoće da oni odrastu i da se snagom opašu i da uzmu ono što im pripada. Zbog čega to Allah hoće? Zbog čega Allah štiti ovo djetime ovom nepravednom mjestu? Zato što su djetimi ili ima nešto što je odranije? I kaže Allah u Kur'anu Kerimu, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Njihov otac je bio dobar čovjek. Zbog čega to? وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Njihov babo je bio dobar čovjek. Zbog dobrog baba, Allah čuva njegove djetine. Ko gospodar? Ne čuva ih insan koji je slab sam po sebi. Koji nekad je izgleda plaho dobar. Nekada zna i da pogriješi. Koji je nekada jak, a zatim opet slab i nejak, čuva ih onaj koji ne griješi, čuva ih onaj kog ne uzima grijemešni san, čuva ih onaj koji je najmoćniji, savršeni, svevišnji gospodar. I kaže Allah dželešanu, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. Njihov babo je bio dobar čovjek. Zbog dobrog baba, kažu mu fesiri, oni koji tumače Kur'an, ne odnosi se na njihovog biološkog baba. Dakle, onog oca koji ih je rodio, kažu, njihov sedmi det je bio dobar čovjek. Njihov sedmi det je bio dobar čovjek. Pa zbog sedmog deda i hatara sedmog deda i njegovog dobra, Allah čuva njegovo sedmog koljena. I to je ono što su našem narodu spominje često sedmog koljena. To je ono što se spominje sedmog koljeno. Pa kada neko čini dobro, kaže on je dobar, dobro će mu i djeca i unuča, a sedmo koljeno će vidjeti hajra njega. I tako od jednika. I kad kažu on je loš čovjek, sedmo koljeno će vidjeti šara njega. Kaže Allah dželešanu u hadisu kudsi. Inni idha utitu raditu, wa idha raditu baraktu, wa inna baraketi la tasilu ila sabija min al-vali. Kaže Allah dželešanu, kada mi se ljudi pokoravaju, ja sam zadovoljan. A kada sam zadovoljan, kaže Allah dželešanu, ja vasipam svojim bereketom. Kada sam zadovoljan, ja vasipam svojim bereketom. O inne bereketi letasilu ila sadija min al-vali. A moj bereket će stići sedmo koljeno. Sedmo koljeno. I kaže Allah dželešanu, o inni idha usitu gadibtu, wa idha gadibtu la'antu, wa inne la'nati letasilu ila sadija min al-vali. Kaže, a ja kada mi se ljudi ne pokoravaju, srdim se, ljutim se. Allah ne kaže, a kada se ljutim, kažnjavam. Kaže Allah, a kada se ljutim, ja proklinjem. Stvorite, a moje prokletstvo će stići sedmo koljeno. Zbog čega? Zato što će Allah učiniti da ih naslijede oni loši. I onda se to proteže. I kada pogledaš nekad, pa kažeš, bio sam u nekom halu, teškoj situaciji, bilo ovako i onako, pa sam bio zaluto i skrenuo, pa Božja milost da se setim svog gospodara da mu se vratim. Otkud ta milost, sa čim si je zaradio, ne možda nađeš sa čim si je zaradio. A možda je zaradio tvoj otac ili dek, ili praded, oni koji su bili iskreni, pa Allah dželešanuhu, zbog njegove dove koji je upućivao Allahu dželešanuhu, Allahu uputi moje potomstvo, uputi moj evljak.
Sačuvaj ih, Allah mu čuva tu dovu i na sedmo koljeno. I na sedmo koljeno. Dakle, pored svega onoga što nam se dešavalo, eto je Božja milost. Brate, kada si dobar, garantuješ uspjeh svog krljata. Tvojim dobrom, ne tvojim parama. Ostaviš mu mnogo novca, on propadne zbog tog novca. Dakle, ostaviš mu mnogo, taj novac ili taj kapital ga uništi. Uništi. Pa posebno ako je promiješan s haramom. Posebno ako je promiješan s haramom. Slobodno pričite vam. Ajmo pričite. Pričite vam. Da mogu ljudi da uđu inšallah. Posebno ako je taj kapital pomiješan sa haramom, sa tuđim hakom, onda znaj da si ti sebe direktno propasti te djece, tog kebljada. Zašto? Zato što Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam kaže kullu džesedi nebete mine suhat fel naru aula bihi. Svako tijelo koje bude odgojeno, izgrađeno od harama, svaki organizam koji bude, dakle, od harama hranje, najpreče je džahennemskoj vatri. Hoćemo uspjeh djece i vlada, budimo dobri. Hoćemo uspjeh, hranimo ih halalno. Hoćemo njihov uspjeh i njihovu dobrotu. Hoćemo da su na selametu, kako su naši stari govorili. Hoćemo da su na selametu, a selamet nije mnogo novca, mnogo para. Vidjeli smo da nije. Zašto? I ubedili smo se da nije. Zato što često mnogo para uništi je vlada. Pa kada roditelj to se ostavi, ono propade sa tim. Hoćemo selamet djeteta, rekli smo mi da smo uzor, mi na seždu. Hoćemo selamet, hranimo ih halalom. Dakle, čuvajmo ih harama. Hoćemo selamet djece, činimo stalno dovu za njih. Stalno dovu. Kao što su ona dužna činiti dovu za nas kada odemo sa dunjaluka. I prije nego što odemo, kada naučimo naše dijete da klanja namaz i da Allah upadne na seždu, kako je Allah naučio, kako Allah naučio i podučio taj namaz da se obavi i koja je posljednja dova na svakom namazu, na posljednjem onom sjedenju ili tešehudu, posljednja dova je Rabbi kfili voli valideje, voli mu'mini ne jome kumul nisam. Allahu moj, oprosti meni mojim roditeljima. I svi vjernicima kada oni ustavi jednu da polažu, ti ga podučiš da polaži Allaha, Allah žele šanu ga obaveže da stalno čini dovu za tebe. Dakle, u tome je selame djece. A zatim na četvrto mjesto dolazi, traži, pokušaj da mu pomogneš da se obrazuje. I ovo je razlog da djeca budu uspješni uspješni. Ako si dobar, šta ćeš dobiti na dunjaluku još od toga? Rekli smo, Allah će te učiniti voljeni među ljudima. Pa će da pušnu utluk, smiraju tvoje porodice. Rekli smo da će Allah popraviti tvoju djecu, tvoj evlad. Garancija Allah da će zašanu. Zato kaže Sa'id ibn Musayyib, rahmetullahi alejhi, poznat islamski učenjak, kaže svom sinu, pazi, okrene si i kaže sinu, sine, ja klanjam namaz. Klanjam namaz pred dužnom svakog muslimana, da Allah upada na sečtu. Kaže, klanjam namaz i u svom namazu, i hoću da završim namaz. I setim se u namazu tebe. Pazi, kaže, otac sinu, razgovor. Kaže, sine, ja pred Allahom stanem i učim od Kur'ane, mislim da sam dovoljno učio. I hoću na sečtu da padnem i hoću da završim namaz, a zatim se setim u namazu tebe. Pa produžim svoj namaz kod Allaha radi tebe. Zašto? Čudna priča. Čudan govor ovog poznatog islamskog učenjaka prvih generacija. Kaže, nadajući se da će Allah ovo moje dobro sačuvat kod tebe. Da ovo što ja činim, Allah će to prenijeti na tebe. Ne zbog toga. Kaže, Omer ibn Abdulaziz, poznat islamski učenjak i četvrti pravedni halifa, kaže, ko bude dobar, ko bude iskren rob, Allah će sačuvat njegov evlad, njegovu djecu i djecu njegove djece. Odmah ide dalje. A zbog jednog dobrog čovjeka. Dakle, zbog njegovog dobra, Allah će sačuvati njegovu djecu i djecu dobre djece, njegove djece. Kaže, poznat islamski učenjak, Majmun bin Mahran, rahmetullahi alejh, zbog jednog dobrog čovjeka, Allah će sačuvati njegovu djecu, njegovu unučad, par unučad, Allah će sačuvati sela i gradova kod tog čovjeka. Pa ne da će oni biti selamet samo za svoju porodicu, nego za sve one koji su u njegovoj blizini, bit će selamet. Za sve one koji su u kontakt ili dodir sa njim. To je veličina ove vjere. Nije teško biti musliman, već je neophodno za nas da bi se spasili, da budemo dobri. Da budemo dobri. Šta je treća stvar koju nam Allah dželešanuhu garantuje kada smo dobri? Kada dođu iskušenja, kada dođe muka zbog tog dobra koje si učinio, Allah ti daje sas.
da ti Allah izaz, dođu iskušenja, neminovno je da dođu iskušenja na dunjalu. Pa Allah spomenuo tu ona tri mladića koji su pali. Dakle, Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori o tome, ona tri mladića koji su se zarobili ili koji su ušli u jednu pećinu, onda je njena pala zatvorila njih izlaz. I šta se desilo? Desilo se to da oni nemaju koga dozvat, pozvat, niti će ko čut i kažu, hajda molim Allaha našim dobrim djelima. Kada dođe bezizlazno i kaže, nema više pomoći, niko ne može ti se odozove, niko ne može ti pomogne, ima onaj koji može sve, to je Allah dželle. I zato kada si vjernik, znaš da imaš onoga i oslanjaš se na onoga koji je svemoćan. I kaže onda je svaki od njih molio Allaha dobrim djelima. Poznati hadis koji se stalno citira. Pa je prvi zamolio Allaha dželešanu ili jedan od njih je zamolio Allaha dželešanu sa dobrim djelom poslušnosti prema roditeljima. Koliko je bio u intatu pokornosti roditeljima. Pa je Allah pomerio stijenu zonu. Ali nije bilo dovoljno izaći. Pa je drugi spomenuo kako je bio wafi ili od onih koji su čuvali hak ljudi, emanet, koliko je bio od poverenja. Pa kada je neki čovjek radio kod njega i otišao mu nije to naplatio, on je čuvao ono što je trebao da mu da. A vada je trebao da mu da jednu ovcu. Pa ovaj čovjek nije ga bilo mnogo, mnogo dugo godina, pa kad se vratio, svetio se treba, ali mi kaže, ovaj čovjek mi platio i kaže, daj mi. On kaže, pogledaj ovo stado ovaca između ove dvije, u ovoj dolini između ova dva brda, sve je to tvoje. On kaže, nemoj se izigravati sa mnom, boj se Allaha dželešanu, ja sam muhtačan, a ti si bogat i moćan, kaže, ne vallahi. To je ono što si tebo tad uzmeš, pa se ta ovca, da te jagnjila i umnožila, da je to stado tvoje. Pa kaže, gospodaru, ako sam ja to učinio radi tebe, olakšaj nam. Ako si iskreno radi Allaha dželešanu učinio, nemoj da se bojiš da on to neće primiti. I da on to ne zna. Ili da zaboravi. Insan ti zaboravi često. Žena ti često zaboravi. Koja je stalno uz tebe. Pa kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će žene biti najviše iskušane sa ti. Zbog čega? Zato što će često negirati ono koje se čini. Ko ne zaboravlja? Allaha dželešanu. I ovaj treći je zamolio Allaha dželešanu zato što je bio čestit. Kada je poželeo neku djevojku da ima, koja je bila fitna za njega izazov, pa kada je došla kriza i kada je on mogao da ih da novac koji ona tražila od njega, on ju slovio da mu se da kao žena čovjeku. A ona je rekla, boj se Allaha, to je haram, na taj način učinimo mene, taj novac treba. Dakle, ti si došao u situaciju da me zloupotrebiš. I kaže, kako ćemo se pravdati Allah želiša na sudnjeme danu? I onda je on odustao od toga i rekao, uzmi sve to, dajem ti rad Allaha to. Ako sam to, gospodar, da tebe učinio, ako sam to radi tebe učinio, kaže, olakšaj nam. I onda se stijena skrajnula. Dakle, ima stijena, svako od nas ima neki veliki kamen koji se, neko malo manji, pa se čovjek naopameti. Pa dođe veliki kamen, pa dođe veliki udes, pa čovjek preživi to i opet se naopameti. I svako od nas ima te prepreke na putu koje ne može sam da pređe. Ali, kada se okrene Allah dželešanu pa kaže, gospodar, radi tebe sam to radio. Tebe sam setio, radi tebe sam sadaku podijelio, radi tebe sam ovaj kurban žrtvovao, radi tebe namaz čini, u ime tebe sam posteo, radi tebe i u ime tebe sam hađ obavio. Onda, gospodar, tvoju milost i rahmet molim. Draga braćo, ovo je dan kada čovjek, i zaista je ovih primjera, dakle, bereket u vremenu, Allah da bereket u vremenu zbog toga. Allah da bereket u imetku. Kako kaže Boži poslanic Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, da Allah dželešanu kaže, ja ibni Adam, te farrak li ibadati amla u sadre kane, u asutu fakr. O čovječe, nađi vremena, kaže Allah dželešanu. O čovječe, o Allahu robe. Dakle, Allah poziva svog roba. O sine Ademo, nađi vremena, odvoji vrijeme da mi robuješ, ispunit ću tvoja prsa zadovoljstvo. Pluća, prsa, ova će učiniti rahat, i sačuvat ćeš. Wa in la taf'al, ako to ne učiniš, la malaitu yadayka shughlan wa la asuddu faqrak, ispunit ću tvoje ruke poslom i neću te sačuvat siromaštva. Draga braćo, ovo je dan, evo, već je vrijeme nastupilo klanjanja bajra namaza. Ovo je dan kada ljudi zaista trebaju Allahu dželešanu da spominju posebno svoj način. To je tekbir koji se učio posle sabah namaza, dakle, posle svakog farza, i namazi se ukrase sa učenjem tekbira, odnosno zikra. Ovo je dan kada se rodina obiđe, kada ljudi pređu preko onih svojih zameta i nekih ličnih stvari, ja se zamerio ome, kako što šeitan lijepo učinio na dunjaluku,
I onda kada se ljudi obiđu, kada se rodbina obiđe, kada se prijatelji obiđu, kada se komši obiđu itd. Kada se mnoge te stvari dešavaju zbog čega? Zato što čovjek kaže, eto to je Allah tako učinio, ja ću mnoge stvari zbog toga da učinim. Pa čak i ono kad nas nešto muči u ovim prsima, onda čovjek i to preko toga pređe. I to je veličina ovog Mubarek dana Bajrama. A kaže, kada je Abdullah ibn Mubarek, poznat islamski učenjak, jedan dan, odnosno noć Arefata, a juče je bio dan Arefata i juče je bio dan Arefata, i kada je ovaj islamski učenjak, Abdullah ibn Mubarek, došao kod Sufjana Theurija, drugog poznatog islamskog učenjaka, koji je mnogo plakao te noći moleći Allahov oprost, bio poznat učenjak, umet mu svedoči da je bio dobar, a plakao je pred Allahom Dželešanom, on ga pita, znaš li ko je najgori među ovim ljudima koji su stali ovdje pred Allahom Dželešanom? Subhanallah, kako pitanje. Otko znam, to su milioni ljudi. Znaš li ko je najgori? Kad bi neko nas ovdje pitao, ušao i kaže, znaš ko je najgori? Šta bi rekli? Neko razmisli onome što ga ne voli. Nešto smeta, neko kaže, ja mislim da je on najgori. To što smeta. On je najgori kod Allaha Dželešanom. Nekako mi imamo svoje parametre. A on pita islamskog učenjaka na Arefatu. Niko nikog ne zna. Stotine nacija došlo. Različitih mjesta, svi u vjeri islamu, mole Allaha za oprost, kaže, brate, znaš i ko je najgori? Kaže, najgori je onaj čovjek među ovim ljudima koji misli da mu Allah neće oprostiti. Allah. Ko je najgori? Onaj koji misli da Allah mu neće oprostiti. I među nama ovdje, najgori je onaj koji misli da mu Allah neće oprostiti. Zašto? Zato što Allah mnogo prašta. Zato što Allah svoju milost toliko šare u izobilju, kaže Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu anhu vardahu, poznati ashab Božijeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Abdullah ibn Mas'ud, a za njega je Muhammed rekao alaihi salam, što vam priča ibn Mas'ud, verujte mu. On ne priča, dakle, ono što nije hak istina. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, ljudi će na sudnjeme danu ostati zbunjeni. Ljudi na sudnjem danu će vidjeti toliku Allahovu milost da to nikad nisu mogli ne zamisliti. E znate ovo kad pričamo o Allahovoj milosti? Pa kažemo Allah je milostiviji od majke prema njenom djetetu. Kako majka prema svom malom evladu djetetu bude milostiva, Allah je još 99 puta umnožena ta milost milostiviji. Pa kažeš, eto ja mogu to da zamislim. A kaže mi Mesud, vallahi, vidjet ćete koliko Allah prašta na sudnjem danu, da ćete ostati zbunjeni koliko Allah prašta. I zato je to rekao Sufjan al-Theuri, najgori među ljudima koji stanu na Arefa pred Allahom Dželešanu, gdje se Allah ponosi pred melekima, da će oprostiti svojim robovima i ponosi se njima koji su mu došli, kaže najgori onaj koji misli da Allah neće oprostiti. Ja ibni Adem, kaže Allah Dželešanu, ja ibni Adem, inneke ma da'auteni, forađauteni, legafertu leke ala ma kane minke wala ubari. O čovječe, kako Allah poziva svakog od nas. Tad i sad i do sudnjega dana. O čovječe, dok me budeš dozivao i molio i oprost tražio, sve će ti oprosto meni. Ali teo čovjek da kaže, astagfirullah, astagfirullah, la ilaha illallah muhammadu, i dolazi, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. I dolazi Božja milost. E ako nismo to u stanju da kažemo, i ako mislimo, vallahi, sve to što sam uradio, Allah mi oprosti, ne, uplašite svojih grijeha. I moli Allah da prosti, budi siguran da će Allah oprostiti, inša Allah, bihnila, pristupit ćemo klanjanju Bajram namaza. Ako ima neko potrebu da obnovi abdest, neka iskoristi tu priliku, jer namaz ga da bi prije. A onda će pristupiti klanjanju Bajram namaza koji se sastoji od dva rekata. Možda i nema potrebe da se priča o tome, ali ćemo u svaki slučaj reći da se klanja samo dva put u godini. Klanja se, a Bajram namaz sastoji iz dva rekata i do dva rekata. I sve se klanja s imamom, dakle, ako imam pogriješi, vi ćete pogriješiti, nemate izbora. Na prvom rekatu, kada se donese prvi tekbir, kada se ispitate bijeli gluze po namaz, onda se proči subhaneke i prije fatihe imam će donijeti tri tekbira, podižući ruke naspram ušiju ili do ušiju, govoreći Allahu Akbar, džemat će u tome ga slijediti, dakle činiti kao imam. A zatim će imam pročiti fatihu i nešto iz Kur'ana, suru iz Kur'ana, zatim obaviti ruku i seždu, odnosno dvije sežde, vrati se na drugi rekat, proučiti fatihu, proučiti nešto iz Kur'ana, odnosno suru, i zatim donijeti tri tekbira prije rukua, dižući ruke spram ušiju, a četvrti tekbir će biti odlazak na ruku, preklanit ćemo namaz, kada imam predat selam, učite svi tekbire, nemoj samo
naš brat moj jezik već uči. Učit će tri tekbira i održat se bajramska hutba. Posle hutbe se pruči tri tekbira i dok imam kada silali s mimbare i šarit će se na glas učenje tri tekbira, pruči se dova i tako, se, tako ćemo završiti inšala ovaj obred ili klanjanje bajrama na nas. Barek Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.